Takozvani specijalni tim bivšeg režima prema nezvaničnim saznanjima od juče maltretira sve državljane Srbije koji su se zadesili u Nikšiću ili njegovoj okolini, samo zato što su Srbi. Kako saznajem, mnogi su od njih rođeni Nikšićani. Građane u policiji zadržavaju i po 6 sati, a onda pod prisilom od njih iznuđuju priznanja umešanosti u izborni proces u Nikšiću. Ovakva nemila i slična događanja potvrdio i Branko Kilibarda, rođeni Nikšićanin i ugledni poslovni čovjek iz Novog Sada, koji u Nikšiću boravi u posjeti svoje majice i svoje kuće u kojoj je rođen. Prema nezvaničnim saznanjima, Zoran Lazović i Duško Golubović naređuju praćenje i maltretiranje građana Srbije širom Crne Gore uz pomoć svojih kriminalnih grupa. U ovim kriminalnim radnjama pomaže im i kontroverzni bosansko-hercegovački biznismen Fahrudin Radončić, predsjednika Saveza za bolju budućnost i delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine, sa kojim su dugogodišnjim zajedničkim nelegalnim poslovima. Lazović i Golubović koriste institucije sistema za potrebe represije svega što dolazi iz Srbije, a što oni smatraju neprijateljima njihovog DPS-a. Izbori u Nikšiću, gradu na oko 50 km severozapadno od Podgorice, posebno su zanimljivi zato što je reč o rodnom gradu predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, raspisani su za 14. mart. Ministar policije Crne Gore ne reaguje na ovakva skandalozna dešavanja.